i Duhu Svetome, koji je dao Svetoga Desetice, sišao u vidu onih jezika na Sveti Apostole, čime je započeo svoj silazak, ne samo Duh Sveti, ne samo na Apostole, nego na cijelu crkvu Hristovu, na sve narode, hrišćanske, od tog vremena, od kraja sveta i vremena. Pa se pomolimo Gospodu i Svetome da i nas, Gospode, zaboravi, da nam daruje Duha Svetoga, Duha mudrosti, Duha koji nas uzdiže i prosvećuje i koji nas čini decom i narodom Božijim. Veliki je to dan, zato crkva ovaj dan slavi tri dana, slavljenje svoje. Ja srdačno blagodarim Gospodu što smo danas i ovde, da se zajednički Bogu pomolimo. I u ovom priliku da se setimo i naših svetih pravoslavnih Kirila i Metodija. Oni su slovenski apostoli, apostoli jednog velikog brojnog naroda, koji su nas, koji su nam primjeri i doneli reč evanđelsku, reč istine, reč blagodati Božije, koji su nam ne samo doneli istine evanđelsku, nego koji su nas i telesno i duhovno prosvetili. Do njih mi su bili jedan narod bez reči, bez sluha. Prvu reč slovensku, prvi prevod Svetoga pisma na reč Slovena jesu reči pod iskonim je slovo. To je prva reč koje je prevedeno na slovenski jezik. To su reči Svetoga Evanđelja. Oni su nam doneli prvu slovensku azbuku, prvu slovensku pismenost. To je glagolica, kasnije nazvana ćirilica, koji čitaju i pišu slovenski narodi. Nažalost, u poslednje vreme, mnoge sile čine da potisnu ćirilicu našu svetu, naše sveto pismo ćirilično, i da nam nametnu latinicu, tuđe pismo. Prihvatamo mi i latinicu, ali ne smemo nikada da zaboravimo da mi imamo svoje pismo, koje je mnogo savršenije nego latinično pismo. Na tom pismu su pisane samo sveta dela, sveti životi, sveta istina. Zato smo ponosni, Bogu blagodarni, jer su tu azbuku i to pismo doneli sveti ljudi koji su doneli i ljubav među nama i u nama, ali isto tako ljubav prema svima drugima narodima. To je reč evanđelska, to je reč Hristova, to je reč i volja Božija, da budemo narod sveti mi Sloveni, da volimo jedni druge, ali isto tako da volimo i druge narode sa drugim jezikom, drugom kulturom, drugom voljom lica. Bez obzira na sve te razlike, sveta reč Božja nas nauči da smo mi svi deca Božje i narod Božji. Svi smo mi jednaki i slični Bogu koji nas se stvorio po slici i prilici svojoj. I pozvani smo da u svakome čoveku, bez obzira ove razlike koje je rekao, vidimo svoga najbližeg brata, stvorenje Božije, koje nosi duha, duh Božji i duha Božijega u sebi. A da na sve gledamo kao na braću svoju,
to nam je Gospod pokazao svojom naukom, ali ne samo svojom naukom, nego i svojim primjerom. Koji se svega krsta, raspeća na Golgoti, moli za one koji ga raspeće. To samo može Bog da učini. I nama je dao primjer da to isto činimo. Hvala Bogu. I su stradali narod kao malo koji je rekao ko u svetu. Imamo mnogo primjera da su naši stradalnici najčešćim mukama stradajima moli se Bogu za sebi, za svoje ubijice i za svoje zločince. Nema divnije primjera onoga Vukašina i Sela Krepaca, koji ide mirno na zaklanje kao ono jagde što ide nevino, ali miran, predan Bog, i kada ga onaj zločinac vidio kako izgleda mirno, stvorilo je nevin u njegovoj duši, možda tražite da viče žive ovaj, žive onaj, sa prednjom da ćemo osjeći jezik i uš i nos i sve ostalo. A on je na sve to odgovorio, dijete, činiti svoje djelo. I bio je nakažen, sve što je bilo njemu skinuto je nožem, na kraju je, kako kaže, sam ubica njegov, od uha do uha napravio rez nožem i tako da sveti, odličan čovjek, odličan krišćanin, završio svoj život. To je krišćanin, braćo i sestre. To je smrt apostolska, to je pa smrt mnogih svetih mučenika i čime smo se i mi podobili svojim mnogim smrtima. Neka bi dao Gospod, braćo i sestre, da Duh Sveti ispuni bez svega naša srca i naše umove i naše duše, da ispuni naše domove, naše škole, naša radna mjesta, tamo svugdje da živi pravoslavni kršćanski narod, da dominira Duh Sveti njihovom životu, njihovom djelu, njihovom radu. To je volja Božija, to je srca od praznika koji praznujemo ovih dana veliki praznik Svošenstva Svjetog Duha. Na vrijeme svoga života Gospod Hristos je navršio svoje djelo kao Bogo čovjek. I kao što rekao, da će postati drugoga utešitelja, drugi utešitelj jeste Duh Sveti, koji će nastaviti delo Hristovo. Da nas prosvećuje, osvećuje, rađa i preporađa i da nas približava Gospodu, našem Gospodu, svih stvorenja Božijih. Tako je Duh Sveti sad rukovodi crkvom. A šta je crkva nego Hristos, živi Hristos, čije smo delovi njegovog tela, mi živi. I kad kažemo crkva, ja sam epicu hramovi, domovi Boži, domovi molitveni. Ali reč crkva, to znači živi Hristos, Hristva, mi njegovi članovi. To je crkva, braćo i sestre. Za tu crkvu je Gospod stradao. Za te crkve je Gospod došao i postao Duha Svetoga da je vodi, rokovodi i da je približava i vodi njihovu središtu. Neka bi dao Gospod da u našoj životu dominira Duh Sveti, Duh blagodati Božije, Duh ljubavi, Duh istino ljublja i svega onoga što nas podiže i utiže i čini jednak i sreći Bog. Neka prosim naši kazni i svi mi koji ste ovdje, koji ste danas u svetim tamojima, neka Gospod učini da budu, da svako ostanu te sa Božima.